SDA zahtjeva da parlamentarna skupština BiH hitno usvoji izmjene i dopune izbornog zakona kojima bi bili omogućeni vanredni izbori u zemlji i to najkasnije u maju ove godine. Mi se nadamo da ćemo takav jedan zakon usvojiti ovih dana. Ako ga ne usvojimo, preostaje mogućnost da se izmjene nametne visoki predstavnik. SDA traži i hitne sjednice parlamentarne skupštine i savjeta ministara BiH na kojima bi se analizirala trenutna situacija u zemlji i utvrdila odgovornost svih onih koji su zakazali u lancu zaštite lične i imovinske bezbjednosti građana i državne imovine. Osuđujemo neodgovorno ponašanje ministra sigurnosti koji nije radio svoj posao valjano u ovoj situaciji, koji svojim izjavama nije osudio nasilje, a obeshrabrio je čuvare reda i zakona. SDA traži njegovu ostavku i utvrđivanje odgovornosti za propuste koji su rezultirali velikim brojem povrijeđenih i ogromnom materijalnom štetom. Izetbegović kaže da je prema prvim podacima samo na zgradi kantonalne vlade u Sarajevu pričinjena šteta od 7 miliona maraka, ali šteta koja je nanesena ugledu BiH je nemjerljiva. To se prije svega odnosi, kaže Izetbegović, na strana ulaganja koja je BiH definitivno izgubila. Ipak nije sve propalo, u čemu, kaže Izetbegović, svjedoči i sutrašnja posjeta ministra spoljnih poslova Turske Ahmeta Davutoglua, koji dolazi u BiH da ponudi pomoć, prije svega ekonomsku.